Sa jednom sportskom temom javlja nam se po drugi put iz Istočnog Sarajeva ovog jutra koleginica Biljana Orašanin. O kickboksu će pričati sa svojom gošćom. Bilje, još jednom ti želim dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, tebi i dobro jutro i svim našim poštovanim gledalcima. 12 članova reprezentacije BiH u kickboksu u petak će otputovati na svjetsko prvenstvo. Kako su tekle pripreme za svjetsko prvenstvo i kakvi rezultati se očekuju od naših takmičara, pitamo jutro sa Draganu Vitković, generalnog sekretara Kickboks Saveza Republike Srpske. Dragana, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Takmičari nisu mogli da dođu, ali evo čekamo ih nakon svjetskog prvenstva. Kako su tekle pripreme za svjetsko prvenstvo? Tako je, pa evo što se tiče priprema za svjetsko prvenstvo, u stvari što se tiče takmičara iz Kickboks Saveza Republike Srpske, njih će nastupiti 12 na svjetskom kadetskom juniorskom prvenstvu koje će biti održano od 30. do 9. oktobra u Lido di Jezolu u Italiji. Što se tiče priprema, mi smo imali dva dijela priprema ove godine. Prvi dio je održan u Trebinju. Pripreme su organizovane pod pokroviteljstvom Ministarstva porodice, omladine i sporta. To je tradicionalni kamp koji se održava svake godine u Trebinju. A drugi dio je, organizator tih priprema je bio Kickboks Savez Republike Srpske. Za sve reprezentativce juniorskog uzrasta u ringovnim disciplinama smo organizovali pripreme na palama u sportskom centru Olimp. Te pripreme su trajale 6 dana. Reprezentativci mislim da su spremni i iskreno očekujemo najbolje rezultate od njih. Kakva su negdje očekivanja? Kakve potencijale imaju naši sportisti? Pa velike potencijale ove godine ta je juniorski dio reprezentacije na prvenstvu Balkana koje je održano u Kraljevu je ostvarilo zaista odlične rezultate. Što se tiče našeg saveza, mi smo imali 6 prvaka Balkana, 3 srebra i 2 bronze. Od toga smo imali 3 najbolja juniora Balkana, što govori o tome da zaista imamo odlične juniore ove godine. Ja vjerujem i nadam se da će i na svjetskom prvenstvu oni postići jako dobre rezultate. E sad, što se tiče tog svjetskog prvenstva, tu učestvuju 62 zemlje sa preko 2.500 takmičara. Veliki broj je prijava. Prijave su završene. Mi sada već imamo i spisak koliko ko ima takmičara u svojoj kategoriji. Vjerujte da su sve kategorije popunjene, da ispod 10 takmičara ni u jednoj kategoriji nema. Tako da evo, oni su spremni, ali opet kažem, velika je konkurencija. Sa kojim rezultatima biste negdje bili zadovoljni? Pa bili bismo zadovoljni svakako da tu bude bar jedna ili dvije zlatnih medalja, tako da evo ne znam zaista šta god da bude, koliko god da bude, mogu da kažem da smo period iza sebe ostavili, da tako kažemo, jedan veliki trag u njihovim pripremama, pomogli smo im koliko god smo mogli, tako da evo vidjet ćemo, ostalo je sve na njima. Koliko je rada i truda samih takmičara, ali i financijskih sredstava bilo potrebno da se uopšte dođe do svjetskog prvenstva? Bilo je potrebno mnogo. Svi takmičari su 2 mjeseca bili u trenažnom procesu, morali da budu u trenažnom procesu, da rade po 2 treninga dnevno, tako da to zaista zahtijeva od djece koja imaju od 16 do 18 godina, zahtijeva velika odricanja, veliki trud, veliki rad. Evo, mi smo na priprema na palama u tih 6 dana, baš zaista su bile, da tako kažemo, rigorozne i odlične pripreme. Imali smo odlične trenere. Rad sa djecom je bio isto tako odličan. Pored tih trenažnih procesa koji su bili, pa da kažem tako, ekstremni, surovi jako, što mora da bude u ovom sportu da bi bili što bolje spremni. Mi smo imali taj edukativni dio gdje smo se trudili da se svi reprezentativci prije svega između sebe dobro upoznaju, da se druže i da na što bolji način naravno predstave svoju zemlju na predstojećem svjetskom prvenstvu. Evo, početkom godine otvorena je i kancelarija Kickboks Saveza Republike Srpske u Trnovu. Nekako tek je došla do izražaja, pa slobodno mogu reći, evo, priča o kickboksu ovdje kod nas početkom ove godine. Kakvo je stanje sada u kickboksu? Sada je stanje što se tiče Kickboks Saveza Republike Srpske dobro, solidno, ne mogu da kažem odlično jer uvijek može bolje, naravno. Što se tiče finansiranja, tu smo se potrudili zaista i pronašli smo i mnogo sponzora i za samo otvaranje kancelarije i za same pripreme. Ja evo moram da napomenem da smo prvi put ove godine da je Kickboks Savez Republike Srpske snosio troškove i za kotizacije naših takmičara i na prvenstvu Balkana i sada na svjetskom prvenstvu. Ako Bog da, snosit ćemo te troškove i za seniore na evropskom prvenstvu Antaliji u Turskoj. Tako da evo što se tiče toga, negdje mogu da kažem da smo uradili veliki dio posla od početka ove godine, a još nam preostaje dosta toga da uradimo do kraja godine.
Nakon svjetskog prvenstva spomenula si očekuje vas evropsko prvenstvo, koja su to još takmičenja i evo negdje kakav je plan za evropsko prvenstvo? Pa tako je, nakon svjetskog prvenstva nas očekuje evropsko seniorsko prvenstvo koje se ove godine održava u Antaliji u Turskoj. Ja vjerujem da će ispred naših saveza sigurno biti nekih 5-6 reprezentativaca. Nakon tog evropskog prvenstva mi imamo još par međunarodnih turnira i za kraj godine smo ostavili drugi dio prvenstva Republike Srpske koji će biti održan u Mrkonjić gradu. Poznato vam svima smo radili prvi dio prvenstva Republike Srpske ovdje u istočnom Sarajevu i da je okupilo rekordan broj klubova i prijavljenih takmičara, tako da se nadamo da ćemo to nastaviti u Mrkonjić gradu i tim tempom da ćemo nastaviti za narednu godinu rad. Dragana, hvala na odvojenom vremenu. Mnogo sreće našim takmičarima na svjetskom prvenstvu, da nam se vrate ovdje sa dosta medalja. Naravno, evo, pratit ćemo rezultate i željno čekamo evo te medalje. Hvala vama svakako. Ja se nadam ako bude tih medalja, ćemo opet organizovati neku konferenciju da predstavimo naše takmičare i njihove medalje. Hvala još jednom.